Specifična i teška godina je za nama. Trebalo je prilagoditi se i naporno raditi, a grad Kruševac uspeo je da prevaziđe probleme i izađe u susret svim građanima, istakla je gradonačelnica Jasmina Palurović. Ja mogu da kažem da smo mi sada sa već distance neke uspeli da se prilagodimo svim uslovima teškim koje je COVID-19 doneo svima nama, od najmlađih do najstarijih. A nekako su cele godine najstariji bili i na udaru, i što se tiče vanrednog stanja i što se tiče kasnije podložnosti da se razbole i da dobiju virus. Naravno i naši najmlađi podneli su teret COVID-a sa nemogućnošću da sasvim normalno pohađaju nastavu i da to bude online, da to bude jedan drugačiji način komunikacije i sa drugovima i sa profesorima. Zdravstveni radnici su posebno imali tešku godinu. Vakcinacija protiv korone u Kruševcu teče dobro. Akciju sprovodi Institut Batut, a osim gerontološkog centra i zdravstvenih radnika počinje vakcinacija onih koji su se prijavili preko e-uprave. Što se tiče investicija, radovi na rekonstrukciji gradskog trga biće nastavljeni čim vremenski uslovi dozvole. U oktobru, novembru i većem delu decembra dosta je urađeno. Nama je rok da negde do početkom juna završimo sve radove, da bismo 28. juna, kada obeležavamo veliki jubilej 650 godina od osnivanja grada, dobili jedan trg koji je potpuno rekonstruisan, nov i lep za naše građane. I ove godine Kruševac će biti veliko gradilište, nastavlja se gde se stalo. U planu su brojni infrastrukturni radovi, asfaltiranja i uređenje puteva, uređenje parkova. Rekonstrukcije škola, rekonstrukcije domova zdravlja, rekonstrukcije domova kulture, rekonstrukcija vodovodne mreže, toplovodne mreže, sve ono što ide kad se završi zima, putevi, udarne rupe. Nastavit ćemo naravno da radimo, naše građane najviše interesuje putevi i asfaltiranje puteva po prioritetima, onako kako su dostavljale mesne zajednice, kako su dostavljali i sami građani tamo gde ima završenih pravno-imovinskih odnosa, gde ima projekata, gde može da se uradi projekat, te puteve ćemo i asfaltirati. Kad je u pitanju budžet, dosta sredstava je spremno za infrastrukturne radove, naglašava gradonačelnica, tako da ukoliko sve bude po planu, za Kruševac će ova godina biti investiciona i razvojna.